slikom i pričom prelazimo u Nikšić. Vrijeme je dakle za rubriku Moj grad. Na brojna pitanja stanovnika Žabljaka odgovarat će u nastavku predsjednik te opštine. Dijana, dobro jutro želimo. Dobro jutro Mileva, dobro jutro i svim gledaocima. Baš tako, u rubrici Moj grad na pitanja građana Žabljaka odgovorit će predsjednik opštine Žabljak Veselin Vukićević, koji je moj gost ovog jutra. Gospodine Vukićeviću, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo da odmah krenemo sa pitanjima. Ovako, prvo pitanje, onako što bi se reklo, u centar. Kako se danas živi na Žabljaku? Pretpostavljam da ima ekonomski predznak. To je pravo pitanje za početak našeg razgovora, ali zahtjeva mnogo širu elaboraciju i mnogo više vremena od onog koje je predviđeno za naš jutrošnji razgovor. Žabljak je, kao i druge gradovi i mjesta u Crnoj Gori i u okruženju, imao sličnu sudbinu ovim vremenima tranzicijskim koja su iza nas. To se sve ogledalo kroz propadanje i turističke privrede, drvoprerade, svega onog što je činilo neku okosnicu i zaštitni znak Žabljaka, tako da danas trpimo posljedice svega toga. I ono što i još obilježava i logična je posljedica takvih procesa, to su migracije stanovništva. Postojeća se neki zvanični podaci, na primjer između dva popisa od 2003. do 2011. na Žabljaku je registrovano preko 600 stanovnika manje, tako da to najbolje govori o ozbiljnosti situacije. Na ovo pitanje kako se danas živi na Žabljaku, kao i u drugim mjestima u Crnoj Gori, snalazimo se, borimo se i sve to je vezano za ova kretanja u turizmu. Dijelimo sudbinu i drugih turističkih i zimskih centara, pogotovo u ovom zimskom periodu kada se pojavljuje problem ovog globalnog otopljavanja koje se najbolje vidi na ovim visinama kao što je Durmitor, da evo već praktično u zadnje tri godine dvije zime budu sa veoma malo snijega i to onda sve izaziva velike probleme i turističkim radnicima i izdavaocima privatnog smještaja i nama u lokalnoj upravi, tako da eto, to su ti neki problemi. Međutim, očekujemo da i sezona koja ide donese mnogo bolju sliku i život i standard svima nama na Žabljaku kao što je to bila protekla ljetnja prošlogodišnja sezona. Evo, sljedeće pitanje se naslanja. Negdje na ovo odgovorili ste djelimično tim statističkim podacima. Koliki je odliv mladih zadnjih godina i šta možete uraditi da bi se zaustavio trend odlaska iz opštine? Pa odliv mladih ljudi, prvo po završetku srednje škole, sada gotovo svi oni upisuju fakultete i odlaze iz Žabljaka. Mi nijesmo u prilici da im ponudimo po završetku visokih studija u najvećem dijelu posao na Žabljaku, tako da oni onda ne dolaze nazad i mi činimo sve što je u našoj moći da stvorimo preduslove kroz investicije, kroz otvaranje novih radnih mjesta, da taj proces krene u drugom smjeru. Kroz ove programe i vlade Crne Gore i tako dalje omogućili smo obavljanje i pripravničkog staža svim tim mladim ljudima koji su bili zainteresovani i prijavili se na Žabljak da bi im omogućili kasnije lakše nalaženje posla. Dalje pokušavamo i kroz neke uslove stvorene za bavljenje i sportom i nekim drugim sadržajima kroz recimo novootvorenu sportsku dvoranu koja ima brojne sadržaje. Ovog ljeta završit ćemo i fudbalski teren i tako dalje. Znači da se taj život učini mnogo ugodnijim i da mladi ljudi nalaze interes da žive na Žabljaku. Ima jedno pitanje koje bi moglo biti nastavak ovoga o čemu govorimo, dakle da mladi ljudi ostanu i zaposle se na Žabljaku. Najavili ste učešće na međunarodnim konkursima, pa šta ste uradili na tom planu? Da li ste oformili tim, kako ste kazali, i da li je bilo nekih konkursa, projekata interesantnih koji bi donijeli investiciju Žabljak? Imamo tim, a što se tiče ovih projekata, s posebnim zadovoljstvom bih i ovaj put pomenuo saradnju sa Međunarodnim centrom za saradnju i razvoj Slovenije i vladom Crne Gore, koji su svu tu evropsku pristupnu pomoć koja je od strane Slovenije predviđena
prema Crnoj Gori, okrenuta je prema Žabljaku i tu je napravljeno nekoliko izuzetno važnih projekata bitnih za naš grad u oblasti zaštite životne sredine, kao što je prečistač otpadnih voda. Ovog proljeća ćemo otvoriti upravo i puštiti u rad upravo završeni reciklažni centar. Zatim sa njima u ovoj godini je planirana sanacija deponije vrijedna nekih 500.000 eura. Dalje, tu smo radili jedan projekat u okviru IPA poziva sa Srbijom, znači sa našom pobratimskom opštinom iz Vrnjačke Banje. Tu su još neki manji projekti, zatim saradnja sa Turskom razvojnom agencijom TIKA, gdje smo već dobili informacije da je većina onog za sada što smo predložili i dogovorili sa njima odobrena, tako da, kažem, gdje god se pojavi mogućnost za konkurisanje, učešće i realizaciju takvih projekata, mi to radimo i, kažem, ima tu uspjeha i bit će i više u vremenu koje je pred nama. Opet se vraćamo na posao i zapošljavanje. Kako je stanje pilane na Njegovuđi? Da li je počela sa radom i koliko ljudi će zaposliti? Tu očekujemo dobre vijesti što se tiče drvoprerade koja je bila zamrla i zbog svega to što se dešavalo u veoma lošem stanju. Sada se pojavio investitor Pelengić Trade koji će početi sa radom početkom aprila. Prema njihovim planovima, znači postupno, bit će zaposleno u prvoj fazi oko 30 radnika, što je za nas izuzetno, izuzetno važno. Znači, početkom aprila počinje proizvodnja i krećemo u, nadam se, jednu uspješnu priču. Kakva je situacija sa hotelima koji se prodaju godinama? Pa evo, svjedoci ste da tu idu tenderi, evo sad je upravo završen jedan na koji, kada je u pitanju hotel Durmitor i ski centar u stečaju, ta imovina, očekujem da u toku ove godine se pronađe investitor koji će krenuti u izgradnju tog prostora koji je po našem mišljenju po ljepoti i atraktivnosti u rangu Svetog Stefana, znači prostor hotela Durmitor. Dalje, što se tiče hotela Planinka, tu su uvjeravanja da će u ovoj godini se krenuti u izradu projekta i dobijanje građevinske dozvole, a da će u sljedećoj godini krenuti rekonstrukcija hotela Planinka. Što se tiče hotela Jezera, tu je trenutno stanje prilično teško, jer taj spor se nalazi kod Privrednog suda, još nemamo nikakve naznake kako će to dalje ići. Očekujem da se pokuša i od strane Ministarstva turizma i vlasnika hotela da se tu nađe neko drugo rješenje koje će ubrzati sve ovo i riješiti problem završetka rekonstrukcije hotela i skijališta Štuvac. Kakva je vaša komunikacija sa seoskim stanovnicima i šta činite kako bi im olakšali život? Pa imamo dobru komunikaciju, to je problem kao i u svim drugim krajima Crne Gore, što su ta sela uglavnom sada ostala sa malobrojnim i staračkim domaćinstvima, tako da sa punom pažnjom se odnosimo prema tim ljudima u bilo kojoj situaciji kada im treba pomoć, mi smo tu da im pomognemo. Koliko vodimo računa o seoskom području, govori činjenica da smo recimo u prošloj godini rekonstruisali, popravili oko 60 km tih lokalnih puteva, da ćemo ove godine na recimo prostoru sela Mala Crna Gora pokušati da pronađemo vodu čime bi riješili problem vodosnabdijevanja i tog bezvodnog kraja, znači potpisan je već ugovor sa izvođačem, završen tender, pri kraju je završetak i projekta za vodovod u Šarancima. Opet i ovog ljeta ćemo krenuti u popravku i sanaciju svih tih puteva. Kažem, činimo sve da im na sve načine olakšavamo život na selu. U redu. Kakvi će uslovi važiti u Nacionalnom parku za mještane u toku ljetnje sezone? Pa to je nešto što je praksa bila i do sada. Domaće stanovništvo, građani Žabljaka ne plaćaju ništa od tih taksi koje su potrebne za ulaz u bilo koji dio nacionalnog parka. Tako da to ostaje sve po starom.
Šta će očekivati turiste koji dođu na Žabljak? Da li se sprema sezona? Evo, svjedoci smo da je prethodna zimska u mnogome bila uslovljena neuspjehom što se tiče vremena. Pa očekujemo da će prvo vremenske prilike nam ići na ruku, da će posjeta biti makar na nivou prošlogodišnje, jer koja je bila rekordna. Tu će biti neki novi sadržaj kada je u pitanju skijalište na Savinom kuku i taj ski centar, gdje će biti završena ova druga žica gore do vrha Savinog kuka, da će biti u funkciji, znači u toku ljetnje sezone. Tu ima i nekih drugih sadržaja, to ćemo sve u ovom pripremnom periodu definisati, tako da mi imamo šta da ponudimo svima koji dođu na Žabljak i koristim i ovu priliku da pozovem sve ljude da dođu, da koju prilici bude sa nama. Koji su to planovi o investiranju u narednom periodu? Pa tu imamo veliki broj projekata i planova koji će početi sa realizacijom u toku ovog proljeća i ove građevinske sezone. Uradit ćemo jednu ulicu koja će spojiti centar grada sa obilaznicom. To je projekat vrijedan nekih 400.000 eura. Zatim završit ćemo ovaj fudbalski teren, puštamo pogon, reciklažni centar. Zatim radimo projekte za vodosnedbijevanje Žabljaka. U ovoj godini se radi projektna dokumentacija, čime ćemo detektovati sva ona mjesta koja su do sada bila problematična, riješiti pitanje ovih osvježavanja kaptaža, svega ono što je do sada detektovano kao problem, da pokušamo da riješimo i pitanje osvježavanja skijališta Savin Kuk i tako dalje. U ovoj godini bit će urađeno još 1,5 km novih staza na Savinom kuku, bit će urađen pristupni put čime će se napraviti kružni tok, da sada ne bude kao do sada zastoja kada napada snijeg u saobraćaju prema skijalištu. Biće tamo uređeni i asfaltirani parking za oko 300 automobila i tako dalje. Znači imamo dosta tog što je ugovoreno, što je izvjesno da će se raditi i kažem, činimo sve da što više uradimo, da i lokalna uprava planira, evo sad pri završetku su i projekti za kanalizaciju, za uređenje ulica i narednih dana očekujemo da raspišemo i tender za te radove koje ćemo mi finansirati. Znači, činimo sve neke potrebne preduslove u oblasti infrastrukture da se Žabljak dovede u red onako modernih zimskih centara. U tom pogledu, kakva je vaša komunikacija sa glavnim gradom i podrška od strane vlade? Tu imamo izvanrednu komunikaciju i podršku. Evo, i ova činjenica što sam pomenuo je saradnju sa vladom Slovenije, gdje i vlada Crne Gore i Centar za međunarodnu saradnju, odnosno država Slovenija, učestvuju u svim ovim projektima sa polovinom sredstava. Na taj način ni opština Žabljak, ni građani Žabljaka nijesu zaduženi ni jedan cent, što je jedna fantastična činjenica, tako da imamo njihovu pomoć i razumijevanje u svim ovim stvarima, projektima u koje krećemo, tako da, kažem, u tom dijelu sam u potpunosti zadovoljan. Ostaje mi još da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i dolasku u Nikšić i da vam poželim uspjeh u radu. Hvala i vama, hvala. Eto, to bi bilo to za ovo uključenje. Nadam se da smo udovoljili radoznalosti građana Žabljaka. Toliko iz Nikšića. Mileva.